U Ukrajini stanje je i dalje nepromjenjeno. Ruska vojska nastavila je sa bombardovanjem naseljenih civilnih područja. Problemi se dešavaju i unutar državnih struktura u Ukrajini. Predsjednik Zelenski smijenio je više od 60 pripadnika Vijeća sigurnosti Ukrajine i državnog tužilaštva i to zbog izdaje i saradnje sa neprijateljem. Volodimir Zelenski smijenio je šefa vijeća sigurnosti Ukrajine Ivana Bakanova i glavnu državnu tužiteljicu Irinu Venediktovu zbog kako je naveo stotina slučajeva navodne izdaje i kolaboracije sa Rusijom. Istakao je da je više od 60 zvaničnika iz vijeća sigurnosti Ukrajine i tužilaštva radilo protiv Ukrajine na teritorijama pod okupacijom Rusije. Danas sam odlučio da smijenim glavnu državnu tužiteljicu kao i šefa savjeta bezbjednosti Ukrajine. Do danas je registrovan 651 krivični postupak U vezi sa veleizdajom i saradničkim aktivnostima zaposlenih u tužilaštvima, predistražnim i istražnim organima i drugim agencijama za sprovođenje zakona. Andrij Smirnov, zamjenik šefa Ureda predsjednika Ukrajine, pojasnio je ovu odluku Zelenskog, istakavši da je Bakanov privremeno udaljen od obavljanja svojih dužnosti dok se ne sprovede istraga, a da je Venediktova suspendovana. Naglasio je i da bi njih dvoje mogli nastaviti obavljati svoje poslove ukoliko ih istraga oslobodi krivice. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu naredio je svojim generalima da im prioritet bude uništavanje ukrajinskih raketa dugog dometa i artiljarijskog oružja isporučenog sa Zapada, kojeg su ukrajinske snage koristile za napad na ruske logističke linije. Dimitri Medvedev izjavio je da će svaki vanjski napad na poluotok Krim izazvati odgovor Rusije koji će biti ravan sudnjem danu. Medvedev nije pojasnio svoju izjavu, ali je i prethodno upozorio Sjedinjene američke države da postoji velika opasnost ukoliko odluče da kazne nuklearnu silu kao što je Rusija zbog njenih postupaka u Ukrajini. Kineski ministar vanjskih poslova Wang Ji ponovio je da Kina nije strana u ukrajinskoj krizi, ali da će uvijek nepokolebljivo i istrajno promovisati mirovne pregovore. Osim što je ozbiljno uticala na Evropu, ukrajinska kriza je proizvala negativan efekt prelivanja koji se širi svijetom. Radi dugoročnih interesa sve strane treba da istraže izgradnju uravnotežene, efikasne i održive evropske sigurnosne arhitekture za postizanje trajnog mira i sigurnosti. Institut za proučen sprečavanje rata objavio je novu analizu rata u Ukrajini. U analizi je navedeno da je ruska operativna pauza završila 16. jula i da je došlo do pojačanja ofanzivnih operacija na svim smjerovima. Smatraju da je veoma čudan potez to što ruske snage nisu iskoristile operativnu pauzu za reorganizaciju ruske vojne komandantne strukture u Ukrajini, već su odlučile da zadrže ad hoc komandantnu strukturu.